U požaru koji je jutros izbio u objektu preduzeća Elektrokrajina u centru Banja Luke izgorio je jedan dio prvog sprata i krov pomoćnog objekta. Pretpostavlja se da su uzrok neispravne elektroinstalacije. Vatra je najprije primjećena u ventilacionom otvoru toaleta i prema izjavama radnika brzo se proširila na ostatak objekta. Kad sam ušao u prostoriju, znači u plafonu je se požar vidio iz jedne rupe koju sam ja pokušao da ugasim, međutim nisam uspio. Nakon što se oglasio alarm za vatrodojavu, svi radnici ovog preduzeća su evakuisani. Evakuisani su i radnici i gosti susjednog hotela Bosna, jer je požar prije nego što je lokalizovan zahvatio hotel koji je naslonjen na objekat Elektrokrajine. Napravljena je velika šteta na gornjoj etaži aneksa. Pri tome svi vitalni dijelovi Elektrokrajine nisu ni dodirnuti. Server sala u kojoj se nalaze kompletni podaci i dalje u funkciji, cijelo vrijeme u funkciji. U hotel Bosni koja je naslonjena na taj objekat je izgorile su dvije sobe i ostale prostorije su zadimljene, nije ničiji život bio ugrožen. Znači mi smo na ljudskim naporima stvarno uložili sve što smo mogli da ugasimo ovaj požar. Hitna pomoć zbrinula je 8 lica koja su se uslijed požara nagutali dima. Među njima su gosti hotela i jedan vatrogasac. Radilo se o glumcima iz Novog Sada koji su tu imali sinoć predstavu i jutro su tako zatečeni u svojim sobama. Oni su svi dobrog opšteg stanja. Nakon pregleda, zbrinjavanja, svi su u stabilnom stanju otpušteni. Izuzev ove prve pacijentice za koju je bio poziv, koja je na observaciji još. I mislim da će uskoro biti ta observacija završena i da će ona biti dobra. Vatrogasac kojim je zbog visokog pritiska i kardioloških problema pozlilo tokom gašenja požara upućen je na UKC, odakle su saopštili da je pacijent svjestan i orijentisan i da je upućen u dalju dijagnostiku.